Bez američke pomoći Kijevu preti katastrofa. Nastavlja se ubeđivanje američke javnosti da mora da se nastavi vojna pomoć Ukrajini. U slučaju da Vašington prekine podršku Kijevu, to bi moglo da dovede do zastrašujućih posledica za Ukrajinu i bio bi najveća greška Amerike u spoljnoj politici od invazije na Irak 2003. godine, izjavio je kolumnista Washington Posta Max Boot. Komentarišući postignute saglasnosti demokrata i republikanaca u američkom kongresu o izdvajanju oko 1,6 hiljada milijardi dolara za rad federalne vlade u 2024. godini, navodi da će sada zakonodavci morati da potpišu sporazume o finansijama za podršku Izraelu i Ukrajini. Sad su iscrpele sredstva za Ukrajinu. U slučaju da Kongres ne preduzme mere, posledice će za Ukrajinu i svet biti užasavajuće, smatra Boot. Navodi da bi prekid podrške Kijevu bio najveća greška koju su sad dozvolile u spoljnoj politici od invazije na Irak 2003. godine i njene geopolitičke posledice će biti još gore. Prema mišljenju direktora Vašingtonskog centra za analizu evropske politike Aline Poljakove, prestanak američke pomoći će dovesti do katastrofalnih posledica i do toga da će Ukrajina na kraju da doživi poraz. To će značiti da se uloga sad kao svetskog lidera smanjuje. Iskreno govoreći, pobeda Rusije u Ukrajini će označiti kraj globalnog liderstva sad, smatra ona. Vašingtonska administracija je u oktobru prošle godine poslala Capitol Hillu zahtev za dodatna izdvajanja u budžetu u fiskalnoj 2024. godini koja je u sad minusu počela 1. oktobra, pre svega da bi pomogla Izraelu i Ukrajini, kao i da se suprotstavi Kini i Rusiji u azijsko-pacifičkom regionu. Vlast na čelu sa američkim predsjednikom Josephom Bidenom bi htela da dobije oko 106 milijardi dolara. Dalja sudbina zahteva i alternativnih zakona ostaje nejasna. Niz republikanaca u predstavničkom domu i senatu Kongresa je u posljednje vreme protiv nastavka pružanja finansijske pomoći Kijevu. Republikanac i predsjednik Donjeg doma Mike Johnson je nekoliko puta upozoravao na nameru da se dalja pomoć Ukrajini oštrije kontroliše na južnoj granici sad. Slično je govorio i lider republikanske manjine u senatu Mitch McConnell.